Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje sedmične informativne emisije Sedmična hronika. Moje ime je Samra Rečić. Ovo sedmično izdanje sedmične informativne emisije Sedmična hronika počinjemo vijestima iz Haga. Žalbeno vijeće Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove izreklo je lideru bosanskih Srba za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini Radovanu Karadžiću doživotnu kaznu zatvora. Podsjećamo i prvostepenom presudom Haškog tribunala izrečenom 2016. godine Karadžić je izrečena kazna zatvora u trajanju od 40 godina. A vraćamo se vijestima iz Kalesije. Sportska dvorana u Kalesiji od velikog je značaja za sportske kolektive naše općine. Zbog toga je obradovala vijest da je potpisan ugovor sa izvođačem radova o opremanju i uređenju sportske dvorane. Općinski načelnik Sad Džafić potpisao je ugovor s Admirom Zolotom, predstavnikom firme iz Sarajeva, vrijedan gotovo pola miliona konvertibilnih maraka, a riječ je o opremanju i uređenju gradske dvorane u Kalesi. Za pomenuti iznos uradit će se sportski parket po FIBA standardima, koševe, opremu potrebnu za odigravanje odbojkaških utakmica po najvećim standardima, golove za mali futbol i rukomet, semafor, stolice sa naslonom i mnoge druge stvari koje će objekat staviti u funkciju. Za naredne dvije godine sportska dvorana neće biti opremljena, ali hoće ova velika sala za maltene sve sportove koje imamo na Kalesi. Prvo će red parket, stolice, mokri čvorovi, košarka, rukomet, odbojka, znači svi oni sport, i mali nogomet, znači svi oni sportovi izuzev nogometa na velikim terenu. Opremanje sportske dvorane u Kalesi od velikog je značaja za sportske kolektive. Bio bi sretan da sportska dvorana bude svaki dan puna, bio presretan da ova sportska dvorana opravda sve ovo što je do sad uloženo, a uloženo su ogromna sredstva. Više puta sam ponovio, do sad je uloženo oko 4,5 miliona maraka. Predstavnik firme Trisarini Sarajeva Admir Zolota kazao je da bi radovi trebali biti završeni za 60 dana. Sa radovima će se početi za manje od mjesec dana, pošto treba sad da pripremimo sve projekte i kako je šta, onaj crteže, da se to počne staviti u proizvodnju. Tako da za manje od 60 dana ćemo mi već dvorana biti useljiva i spremna za sportiste. Damir Stojilko, predstavnik firme Elan iz Slovenije koja će raditi parket, koševe i stolice za tribine, obišao je gradsku dvoranu u Kalesi gdje je izvršeno mjerenje površina na kojim su predviđeni radovi. Naša firma je predviđena da ovdje opremu svoju gradi parket. Dosta objekata smo radili ovdje u Bosni, trenutno je aktuelan također objekat u Gradiški koji će se raditi u narednom periodu. Ovdje je rok izvođenja radova 2 mjeseca i to će se, nadam se, ispoštovati. Za sad su rokovi takvi kakvi su. Ono što smo mogli da vidimo na licu mjesta, to je da tribine nisu urađene po standardu, znači ove tribine gore koje možete da vidite iza, i tu u ovom trenutku nećemo ugrađivati stolice jer opasno je, znači, za posetioce. Tako da što se tiče ostalog dela dvorane, bit će sve urađeno. Trenutno ćemo izvršiti merenja za ove stropne koševe, pošto je dvorana jako visoka, odnosno streha je jako visoka, pa će biti podkonstrukcija prilagođena samom objektu. Sredstva su izdvojena iz budžeta općine Kalesija za ovu godinu, a pomoć je pružilo Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, na čijem čelu je Edin Ramić. Gradska dvorana Kalesija počela se graditi 2009. godine, a u njenu izgradnju do sada je uloženo 3,6 miliona konvertibilnih maraka. Članice Udruženja snaga nezavisne žene Kalesija nastavile su sa svojim aktivnostima. Shodno tome organizovale su akciju Slatki petak. Udruženje snaga nezavisne žene Kalesija organizovalo je humanitarnu akciju Slatki petak. Ovo je još jedna akcija u nizu članica pomenutog udruženja koje su željele na ovaj način dati svoj doprinos za obnovu klinike za dječje bolesti u Tuzli. Cilj ove akcije, kao i svake prethodne akcije kad je u pitanju Slatki petak, je da pomognemo onima koji su stanju potrebi ili koji su bolesni. U ovom slučaju u pitanju je obnova klinike za dječje bolesti u Tuzli riječ je o donatorskoj večeri za realizaciju tog projekta i mi smo željeli da se na ovaj način priključimo i na taj način damo svoj doprinos.
Humanitarna akcija organizovana je u saradnji sa Fondacijom Junuzović. Fondacija Junuzović već drugi puta organizuje ovakve akcije. U prvoj donatorskoj večeri su već obnovili neke dijelove i ove godine su odlučili da ono što nisu prošle godine završili da odrade još jednu donatorsku večer gdje će imati svi građani priliku da daju svoj doprinos. Građani Kalesije prepoznali su cilj i vrijednost ovog projekta. Naš sam posebno ponosna i zadovoljna što su ljudi prepoznali Slatki petak kao projekat koji je vrijedan njihove pažnje i koji su uvijek tu uglavnom da nas podrže i uglavnom prođemo sa dobrim iznosom kad je novac u pitanju, jer novac je taj koji nama treba u ovom slučaju. Ti kolači se prodaju da bi se što više novca prikupilo. Za obnovu klinike za dječje bolesti u Tuzli prikupljeno je 267 konvertibilnih maraka. Udruženje snaga nezavisne žene Kalese u narednom periodu priprema još humanitarnih akcija te radionica koje su namijenjene ženama. Tema koja u posljednje vrijeme sve više zaokuplja pažnju roditelja jeste vakcinacija djece. I dok zdravstveni radnici vakcine smatraju ključnim u prevenciji zaraznih bolesti, sve više je roditelja koji vakcinaciji i imunizaciji odlučno kažu ne. Takav stav roditelja proizilazi iz straha da vakcine kod djece mogu dovesti do ozbiljnih oštećenja i bolesti. Vakcinacija, odnosno imunizacija djece, tema je ovo sedmične emisije Sedmična hronika. O tome ćemo razgovarati sa pedijatricom Edisom Šmigalović. Poštovani gledalci, kao što smo već i najavili, sa mnom u društvu je pedijatrica Edisa Šmigalović. Doktorice, dobro vam večer, hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete gošće u emisiji Sedmična. Dobro večer vama i vašim gledalcima i hvala na poziv. Evo, ja sam već najavila da je tema ovo sedmične emisije vakcinacija, odnosno imunizacija djece. Šta je u stvari vakcinacija? Vakcinacija je u stvari jedini pravi način i jedini mogući način sprečavanja širenja zaraznih bolesti. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji vakcina je u stvari biološki produkt, možemo reći lijek, koji apliciran u tijelo, znači u organizam, dovodi do stvaranja odbrambenih supstanci, takozvanih antitijela, i na taj način jača imunitet organizma koji se unese. Kad kažem biološki produkt, odnosno lijek, potim se podrazumijeva da je to ili živi, ali jako oslabljeni uzročnik bolesti, ili pak mrtvi uzročnik bolesti ili neki njegovi dijelovi i fragmenti. Suština, znači skraćeno rečeno, suština vakcinacije jeste da nakon davanja vakcine, evo ovdje pričamo o djeci, znači o imunizaciji djeci, dijete ne može oboliti od te bolesti, već se njegov imunološki sistem podstakne na stvaranje antitijela koji će ga u stvari zaštititi od pomenutog patogenog agensa. To je u stvari vid jačanja imuniteta djeteta. Koliko je važno da djeca prime vakcinu? Naš vakcinalni protokol obuhvata vakcinaciju, znači, protiv 10 zaraznih bolesti. To je, znači, protiv tuberkuloze, protiv hepatitisa B, protiv difterije, tetanusa, pertuzisa, protiv hemofilusa influenzae B, morbila, rubeole, paratitisa i dječje paralize. I znači, vrlo je važno da djeca prime sve te vakcine da bi u stvari bila zaštićena od svih tih bolesti. Roditelji nekako posljednjih godina odbijaju da vakcinišu djecu. Zašto je to tako? Pa ja bih rekla, eto, pročitala sam neki dan jedan vrlo zanimljiv tekst u vezi vakcina gdje me se dojmila jedna rečenica koja je u stvari suštinski opisala zašto je došlo do pada te imunizacije. Kaže, vakcine su žrtve vlastitog uspjeha. Znači, bolesti od kojih je ne tako davno, znači prije nekih pola vijeka pa čak i manje, streplo dosta ljudi na sam pomen tih bolesti, onima se danas više ne razmišlja. Upravo zato što su, znači, vakcine, što je, znači, uspješno sproveden program imunizacije doveo do, znači, apsolutnog suzbijanja tih bolesti, onima se više ne razmišlja. Roditelji više danas razmišljaju o mogućim negativnim efektima koji su realno vrlo, vrlo rijetki kada je zaista, znači, kada je u pitanju zaista negativan efekat vakcini, a ne razmišljaju o bolesti tek kada se desi nešto kao što se sada dešava u Sarajevskom kantonu, kad se javi epidemija, kada su djeca zaista životno ugrožena, tada se počne razmišljati o bolesti i tada je obično i povećan priliv roditelja koji želi vakcinisati svoju djecu. S druge strane,
Mislim, roditelji treba da čitaju, svi mi treba da čitamo, da se informišemo, ali treba čitati na pravim mjestima. Roditelji idu po raznoraznim portalima, znači gdje se iznose individualna mišljenja roditelja pojedinačno, a onda se to generalizira kao da je to opšte prihvaćeno, da je to tako. Međutim, to je individualno i subjektivni dojam roditelja. Znači, treba čitati na pravim mjestima. Mi imamo Federalno ministarstvo zdravstva, Federalni zavod za javno zdravstvo, učite tu, znači tu učite, ukucajte što vas zanima, izaći vam znači prave informacije, treba čitati na pravim mjestima i informisati se na pravim mjestima. Evo, spomenuli ste epidemiju, ponovo nam se vraćaju morbile. Da li dolazi do vraćanja morbila zato što roditelji odbijaju da vakciniš? Upravo zato dolazi do pojave znači morbila, jer znači kako sam rekla na početku, vakcinacija je jedini način znači suzbijanja zaraznih bolesti. Međutim, jedini je i uspješan je ako je obuhvatnost vakcinacijom veća od 95% u slučaju morbila, a 90% za ostale vakcine. Ako taj procent vakcinacije padne, pada kolektivni imunitet i odmah znači tu se stvara prostor za javljanje tih zaraznih bolesti u manjim ili većim obimu, pa čak i u formi epidemije koja nam je bila recimo 2014. godine, gdje je obolilo 4.000 do 5.000 djece. Evo sad u Sarajevu kako će ići, u kojem smjeru, to ćemo vidjeti. A je li od morbila sada mogu da obole i djeca koja su primila vakcine? To se zove probojni efekat, znači mogu oboliti, ali znači vrlo rijetko će se to desiti djetetu koje je primilo i prima vakcinu, znači primarnu vakcinu protiv morbila i revakcinaciju. Ako se i desi, to će, može biti samo blaga forma bolesti bez komplikacija. I to djeteće koje je vakcinsano, nažalost, obolit će upravo zbog znači, djece koja nisu vakcinsana. Djeca koja nisu vakcinsana predstavljaju rizičnu grupaciju da bolest krene, da se proširi. I obično, znači, desi se bolest, ali kažem, u najvećem broju slučajeva, ako se i desi, to je znači kod nepotpuno vakcinsanog djeteta. Da li u Kalesi ima roditelja koji odbijaju da vakcinišu svoje djece? Pa svakako da ima, znači, ja bi ovdje... Evo, malo bi tu opširnije rekla o roditeljima. Znači, postoje, ja bih rekla, 4 vrste roditelja, znači 4 kategorije. Znači, najveća, hvala Bogu, znači u najvećem broju je kategorija ljudi koji shvataju značaj vakcinacije, koji to prihvataju kao zakonsku obavezu, kao nešto što treba da se uradi za zaštite i svoje dijete i djecu svoje djece i na taj način štiti, kao i ostalu, znači ostalu populaciju. I ja bih ovom prilikom zaista htjela da se u svoje ime, u ime svih zdravstvenih radnika zahvalim takvim roditeljima koji su svjesni i savjesni. I njih je najviše. Druga kategorija roditelja jesu roditelji koji su, oni bi da vakcinišu, oni su raspoloženi za vakcinaciju, vjeruju vakcinama, ali se boje, čuju razno razne priče, boje se. S takvim roditeljima je zaista kroz par razgovora, znači oni dođu u ambulantu, malo se informišu i uglavnom pristanu. I njima hvala, znači nije to uzalo utrošeno vrijeme, znači isplati se utrošiti vrijeme na takve roditelje. Treća kategorija su oni koji bi selektivno da vakcinišu, nešto bi primili, nešto ne bi, jer čuli su da ova vakcina izaziva ovo, ova, ono. S tim roditeljima isto tako mora se malo više raditi, malo više ubjeđivati. Na kraju obično i oni pristanu kad prođe jedan izvjesni vremenski period koji se oni smatraju da je opasno za njihovo dijete, ili kad se desi recimo evo, ovakva situacija, onda oni pristaju, primit će te vakcine koji ne bi. I četvrta kategorija su ljudi koji su, hvala Bogu, u vrlo malom broju prisutni, znači inače tako i u Kalesi, ali ih ima, koji onako imaju izuzetno negativan stav prema vakcinama, ne dozvoljavaju nikakav razgovor niti diskusiju. S takvim ljudima, nažalost, eto, imala sam skoro jednu edukaciju gdje su nam rekli da je uzaludno i trošiti vrijeme, ali ipak pokušamo. Pa svaki put kad dođe u ambulantu, pa makar da pitam ili dalje ne želite, makar da ga podsjetim na to, znači da to postoji, da to treba. Ali eto, nadamo se da će malo i ova emisija doprinijeti razbijanju tih nekih mitova i da doprije do svijesti ljudi. Roditelji se najviše upravo plaše da vakcina protiv morbila izaziva autizam. Da li je to tako? Da li vakcina protiv morbila može uticati da dijete obolije od ove bolesti? Pa to je teorija koja datira za nekih 20 godina. Postavljena, znači teorija nije dokazana, postavljena od strane engleskog ljekara koji je posle toga izgubio licencu za rad, kako sam čitala. Nije nikad dokazao, on je postavio pretpostavku da se to može desiti. Nažalost, propaganda izgleda bila jaka, to se
proširilo se to mišljenje, iako su znači posle toga rađene brojne studije, znači koje nisu povezale znači davanje vakcina protiv morbila i pojave autizma. Evo najnovija studija koju su radili Danci, ljudi su odlučili da znači urade ogromnu studiju na 650.000 djece. U tih 650.000 djece bilo je 6.500 autistične djece i nije se uspjelo dokazati povezanost znači davanja vakcine protiv morbila i pojave autizma, znači ne postoji ta veza. Nažalost, neki roditelji se suočili sa time da dijete dobije neku bolest kasnije kada je već primilo tu vakcinu. Zbog čega dolazi do komplikacija? Vakcina, znači kao što sam već napomenula, komplikacija od davanja vakcine, znači one pravi teške komplikacije su izuzetno rijetke. Znači ja otkako radim, eto nazad nekoliko godina nisam imala ni jednu takvu, hvala Bogu, komplikaciju i mislim da je nije ni bilo unazad nekih 20 godina na našim prostorima. Ne znam, ranije, eto neki dan sam pročitala podatak da nemamo mi prijavljenih, inače u federaciji prijavljenih znači teških komplikacija. E sad, vakcina se daje u tom nekom najranijem, znači najranijem dojenačkom periodu. U isto vrijeme se, znači, obično raznorazna dešavanja po zdravstvenom pitanju djeteta upravo dešavaju u tom periodu. I to je, znači, vjerujte, to je uglavnom, znači, koincidencija. Znači, jednostavno se poklopi, ta bi bolest svakako se pojavila sama od sebe. Znači, ali se poklopi sa davanjem vakcine i normalno roditelji povežu iz straha, iz ljutnje, iz ogorčenosti, povežu, ali to se nikad ne dokaže. Znači, ne bude dokazana povezanost, ali eto i to se dešava. Ili da se desi znači u kasnijem malo dijete kad je starije, jednostavno neke se bolesti ne mogu znači otkriti rano. Dešavaju se u tom nekom razvojnom periodu koji se opet ko indicira sa davanjem vakcine i tu onda bude problem. Evo kad ste stvari vakcina nije znači tome doprinijela. Kad ste već spomenuli da se u tom nekom najranijem periodu života bebe daju vakcine, nekako se roditelji najviše bune što bebe u tom periodu dobiju veliki broj vakcina. Zašto je tako? Zašto? Je li previše možda da bebe dobiju puno vakcina u tom periodu? Pa beba, znači kad se rodi novorođenče, kad dođe na svijet, ona ima neki svoj imunitet koji je vrlo mali. Znači nešto imuniteta dobije od majke, ako majka u to intrauterino, ako majka i doji to prenosi isto tako svoj imunitet djetetu. Ali znači u narednim mjesecima znači ide sazrijevanje njegovog imunološkog sistema. I upravo logično je znači dok taj imunološki sistem sazrijeva da mu se na neki način učita informacija o opasnim mikroorganizmima znači koji ga okružuju, koji ga mogu napasti, a to se upravo dešava vakcinacijom. Jer sam objasnila da je to se unese se znači jako oslabljeni živi virus ili bakterija, odnosno mrtvi ili njegov fragment koji ne može izazvati bolest, ali njegov imunološki sistem znači prepozna to kao nešto što je strano, što ne treba organizmu, proizvede antitijela i na taj način dijete, znači jačanjem svog, na taj način jača imunitet i spremno je za borbu kad se zaista dođe u kontakt sa pravim patogenom. Zašto se sad neke vakcine ponavljaju? Znači jednostavno obnavlja se sjećanje tog imunološkom sistemu, znači davanjem tih oslabljenih, znači virusa, bakterija, znači obnavlja se sjećanje, znači da se antitijela proizvode i da bi dijete bilo u potpunosti spremno znači za borbu protiv bolesti. U razgovoru sa roditeljima također smo saznali da se oni plaše i da sastav vakcine nije isti u Bosni i Hercegovini kao sastav vakcina koji se daju djecu u drugim razvijenim evropskim zemljama. To nije tačno, znači naša nacionalna regulatorna agencija je znači uskladila svoje djelovanje sa Europskom medicinskom agencijom koja se inače bavi kontrolom kvaliteta i distribucije vakcina i lijekova. Znači imamo iste norme, iste znači mjere kontrole kao u Europskoj uniji. Evo kad vam kažem znači da se te vakcine koje dolaze znači do naših pacijenata, do krajnjih konzumenta se u stvari proizvode u zemljama Europske unije ili u jako razvijenim, bogatim zemljama tipa Južne Koreje gdje se proizvodi protiv tuberkuloze. Znači, tako da iste te vakcine znači, koje se proizvode u Parizu, u Belgiji, u Poljskoj se distribuiraju u čitavoj Evropskoj uniji pa tako i kod nas. Tako da tu zaista nema mjesta znači, sumnjati u tu kvalitet vakcine.
Evo, nekoliko puta smo spomenuli, ali da kažemo da djeca koja nisu primila vakcine nekako su više podložna tim nekim zaraznim bolestima. Pa naravno da jesu. Oni, znači, nije, njihov imunološki sistem nije pripremljen za borbu protiv tog jakog patogenog mikroorganizma. I naravno da će za razliku od vakcinisanog djeteta koji će kada dođe u kontakt sa patogenim mikroorganizmom već imati pripremljena antitijela koja će se boriti i neće biti, znači neće oboliti ili će to biti blaža forma bolesti bez teških komplikacija. Dijete pogotovo ako je malo, znači ispod godine dana, nema dovoljno razvijen svoj vlastiti imunološki sistem, normalno da će biti podložni težim obliku bolesti kao i komplikacijama od kojih se u stvari najviše boji. Prije vakcinacije obavezan je pregled kod pedijatra. Koliko je to važno? Pa to je jako važno i svakako treba, znači, da se prije same vakcinacije obavi pregled, jer pedijatar će, znači, na osnovu anamnestičkih podataka koji mu daju roditelj o zdravstvenom stanju djeteta, pregledom, znači fizikalnim pregledom, utvrditi, znači, da li postoji, znači, ikakva i najmanja sumnja, znači, kontraindikacija prolaznog tipa da se dijete navakciniše. Mi smo vrlo oprezni po tom pitanju, znaju roditelji koji dolaze u ambulante. Znači, ako vidimo, znači, imalo tu da nema prostora za vakcinu, znači, pa bolje sačekati nekoliko dana od godine, govorimo se sa roditeljima za drugi termin. Uglavnom praktikujemo kad je dijete u potpunosti zdravo da se tada i vakciniše. Znači, nije problem pomjeriti vakcinu ukoliko je dijete? Nije problem uopšte, znači, tu se, znači, svakodnevno u praksi dešava. Dogovorimo se za drugi termin. Ako se treba uključiti neka terapija, da prođe jedan izvjesni period posle te terapije. Uglavnom, roditelji ispoštuju, dođu i vakcinišu se. Je li primanje vakcine djeci, davanje djeci vakcine zakonski u Bosni i Hercegovini? To jeste zakonska obaveza i to je regulisano zakonom o zaštiti stanovništva protiv zaraznih bolesti. I na osnovu tog zakona, po prijedlogu Zavoda za javno zdravstvo, federalni ministar svake godine donosi naredbu o obaveznoj imunizaciji koja je obavezujuća, koja se mora poštovati. Shodno tome, znači, postoje i predviđene su i zakonske mjere sankcija, znači ljudi, roditelja koji ne poštuju tu naredbu. Zato za te sankcije su opet nadležni opštinski sanitarni inspektori koji po dobivanju prijave od nadležnog doma zdravlja ili nekog drugog lica, znači, treba da izađe na teren, da uzmu podatke od roditelja i da sprovedu sankcije. Evo, na kraju neki savjet roditeljima koji se možda još uvijek plaše da vakcinišu svoju djecu. Pa moj savjet je zaista da poštuju, znači, da poštuju zakonske odredbe, da vjeruju, znači, da vjeruju ljekarima, da vjeruju državnim institucijama. Ipak država stoji, znači, državne agencije stoji iza kontrole tih, i distribucije tih vakcina. Da se ne plaše, da prave informacije traže na pravim mjestima. Ako imalo imaju dvojbe ili sumnje, neka dođu slobodno, znači, u moju ordinaciju, ordinaciju kolege koji radi isto u Dom zdravlja Kalesija. Tu smo za njih da razgovaramo. Naše medicinske sestre, medicinska sestra u vakcinaciji koja je jako posvećena svom poslu. Znači, svi smo tu za njih da im objasnimo, da im pojasnimo, da im razbijemo strahove i trebaju da shvate, znači, da vakcinisanjem oni štite svoju djecu. Eto, to je jedino. Znači, to mi je nekako najveća vodlja, da vakcinacijom će stvari zaštiti zdravlje svog djeteta, da uvijek na taj način razmišljaju. Evo, kad smo razgovarali o komplikacijama, nekako sam zaboravila pitati, temperatura posle vakcine je normalna, ne mora značiti da su te neke veće komplikacije. To je blaža komplikacija, ne desi se uvijek, zavisno od vakcine koja se prima. I mi obično i damo savjet, znači, ako se desi temperatura, da se temperatura obara. Ako se pojavi lokalni otok na mjesto aplikacije vakcine, hladna obloga, znači, to obično prođe za 2-3 dana bez ikakvih komplikacija. I to su neke blaže forme, znači, blaža komplikacija vakcinacije koja ne ostavlja nikakve posljedice. Što ne znači da vakcina nije uspješna, da tako kažem. Ne, znači, uopšte to je organizam djeteta odreagovao na taj način u tom momentu, a znači vakcinacija je uspješna, pokazala se uspješnom dok nije, znači, došlo do pada vakcinacije iz razloga što su ljudi prestali da se vakcinišu. Znači, nije oslabljen kvalitet vakcina, već je broj stanovnika koji se vakcinišu. Hvala vam puno na ovom razgovoru i što ste izdvojili sve vrijeme da budete gošće u emisiji Sedmična hronika. Hvala vama na pozivu i hvala vam što ste prepoznali važnost teme. Poštovani gledalci, vi u nastavku pogledajte vijesti koje su obilježile sedmicu u Kalesi.
Obavještavaju se profesori predškolskog odgoja i profesori razredne nastave koji su završili obuku za provedbu programa predškolskog odgoja, a koji se nalazi na evidenciji službe za zapošljavanje, da se jave u zgradu općine Kalesija do srijede 27. marta u kancelariju broj 35 u periodu od 8 do 12 sati radi eventualnog angažmana za provedbu obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u školama na području naše općine. Riječ je o provedbi obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u trajanju od 150 sati. Sve informacije možete dobiti na broj telefona 035 367 712. Posebnu radost osnovnoj školi Memić izazvalo je slavlje u prvom razredu ove škole. Naime, s obzirom da se obilježavao Svjetski dan osoba s Down sindromom, učiteljica Sanela Halilović i defektolog Mersiha Tupajić i prvačići su za svog drugara Saida Bukvića priredili zabavu, a sve su to okrunisali tortom koju je učiteljica Sanela Halilović pripremila. Želimo da se zahvalimo učiteljici što na ovaj način brine o našim đacima. Ona je najbolji primjer kako se treba odnositi prema svojim učenicima. Gest je svakako za pohvaliti, pa joj se i ovom prilikom zahvaljujemo, istakli su roditelji učenika iz ovog razreda. Said Bukvić je inače član udruženja Osmih nade, a drugari iz razreda ga posebno vole, zbog čega je njima drago što su obilježili ovaj dan. Down sindrom je genetski poremećaj koji je uzrokovan prisutnošću jednog hromozoma viška. Nastaje u trenutku začeća. Ovaj datum, 21. mart, obilježili su i učenici osnovne škole Kalesija i mješovite srednje škole Kalesija. Učenici su prigodnim radionicama i šetnjom gradom skrenuli pažnju građanima na značaj prihvaćanja različitosti među ljudima. Osnovnu školu Rejnci Gornji posjetio je profesor dr. Muhamed Omerović povodom obilježavanja Dana planete i Zemlje. Ovom prilikom osnovnoj školi Rejnci Gornji uručeno je 100 sadnica četinara smreke. Učenici su zajedno zasadili drveće kako bi njihova škola imala svoju četinarsku šumicu koja će ostati u sjećanju ove generacije učenika. Šuma bi bila i dom za ptice i šumsku divljač, ali i mjesto gdje će nastava izvoditi u prirodi. Profesor Omerović školi je poklonio i najnovije izdanje udžbenika Metodika nastavnog rada, koja će biti od velike koristi nastavnicima. Menadžment škole, uposlenici i učenici se zahvaljuju profesoru Omeroviću na posjeti i na poklonu sadnica koje su obezbijedile šume javnog preduzeća Tuzlanskog kantona. U subotu 16.3.2019. godine upriličena je posjeta mektebima na području Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Posjetu je organizovalo muftijstvo Tuzlansko u okviru redovnih aktivnosti službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Tuzlanskog. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Tuzlanskog, dr. Sead Efendija Seljubac, pomoćnik direktora Behram Begove medresi u Tuzli, dr. Mensur Efendija Husić, te glavni imami Medžlisa Tuzla, Gornja Tuzla, Puračić, Živinice, Zvornik, Banović i Srebrenik, obišli su 10 mekteba na području Medžlisa Islamske zajednice Kalesija i prisustvovali izvođenju mektebske nastave. Rad muallima u mektebu sastavni je i zasigurno najvažniji dio imamskog poziva. S tim u vezi, muftijstvo Tuzlansko organizuje redovne posjete mektebima s ciljem što boljeg uvida stanja u mektebima kako bi se napravili pomaci u izvođenju mektebske nastave. Prema redovnom planu aktivnosti posjeta mektebima na području muftijstva Tuzlanskog 16. marta 2019. godine organizovane su posjete mektebima Medžlisa Islamske zajednice Kalesija te su članovi komisije obišli 10 mekteba. U pratnji članova komisije bili su članovi izvršnog odbora Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Poslije posjeta mektebima i praćenja rada muallima u mektebu organizovan je sastanak sa imamima Medžlisa Islamske zajednice Kalesija na kojem je razgovarano o važnosti mekteba i mektebske nastave kao i o uslovima izvođenja iste te opremljenosti mekteba. Na sastanku su imamima muallimima date smjernice i upute za još uspješniji rad u mektebu. U osnovnoj školi Memić održano je općinsko takmičenje iz geografije za učenike 7. razreda.
Takmičenju je pristupilo svih 5 osnovnih škola sa područja naše općine. Ekipni plasman škola iz geografije je sljedeći. Prvo mjesto pripalo je osnovnoj školi Kalesija, drugo mjesto osnovnoj školi Rejnci Gornji, treće mjesto osnovnoj školi Vukovije. Pojedinačno iz geografije prvo mjesto osvojila je Fejzić Lela, osnovna škola Kalesija, drugo mjesto Imamović Elmin, osnovna škola Rejnci Gornji. Treće mjesto dijeli Dukić Amela i Nela Muminović, osnovna škola Vukovije. U skladu sa odlukom Međunarodne federacije socijalnog rada, Međunarodni dan socijalnog rada obilježava se svake godine 3. utorka u mjesecu martu, a usmjerava se na doprinose socijalnog rada društvu i dio je kontinuiranog dijaloga o tome kako se nositi sa socijalnim izazovima širom svijeta. U svakodnevnom poslu socijalni radnik suočava se sa mnogim teškim ljudskim sudbinama i situacijama. Uprkos stresu sa kojima su suočeni, svoj posao obavljaju krajnje profesionalno. Socijalni radnici svakodnevno se suočavaju sa neadekvatnim uslovima za rad, stresnim situacijama, te se jako malo skreće pažnja na značaj socijalnog radnika u društvu. Još uvijek se ne radi na unapređenju prava niti osposobljavanja socijalnih radnika. Na dan kada se obilježava Međunarodni dan socijalnog rada, Dina Mulalić, pedagog psiholog u Centru za socijalni rad Kalesija, govorila je o problemima i uslovima u kojima socijalni radnici rade. Oblast socijalnog rada je jedna od pomažućih profesija gdje je zaista jedan veliki izvor stresora koji mogu dovesti do oboljevanja radnika na radnom mjestu. Jako značajno je govoriti o toj temi, prije svega jer uposlenici Centra za socijalni rad Kalesija su imali jedno negativno iskustvo u decembru 2016. godine kada su u vršenju službene dužnosti bili napadnuti na terenu. Ono što je značajno u tom momentu je jako značajna podrška, znači svih faktora koji su potrebni da daju podršku tim radnicima, a to su prije svega određene institucije sa kojima mi sarađujemo i na poslovnom planu, koje trebaju odraditi svoj dio posla i na neki način zaštititi radnike, odnosno uposlenike u oblasti socijalne i dječje zaštite. Značajno je napomenuti da radeći na mentalnom zdravlju radnika mi zapravo poboljšavamo produktivnost radnika, omogućavamo radniku da postiže svoj maksimum u radu, a na taj način da daje i maksimum u radu sa korisnicima iz oblasti socijalne i dječje zaštite. Po tom osnovu bi bilo jako značajno napomenuti potrebu supervizije u socijalnom radu i u svim pomažućim profesijama kako bi se smanjile posljedice uticaja stresa. Svako radno mjesto nosi određeni izvor stresa, svako radno mjesto nosi određenu odgovornost. Od radnika tražite ličnu odgovornost i bez adekvatnih uslova rada i bez adekvatne supervizije i bez adekvatnog broja zastupljenosti radnika na određenim pozicijama negdje je nepošteno i krajnje nekorektno prema tom radniku. Stoga je zaista evo jedan dan kada trebamo na neki način da slavimo sa našim kolegama rezultate koji se postižu u radu i načina koji treba obilježavati taj dan, mi treba da govorimo o zapravo problemima sa kojima se susreću socijalni rad. Problemi sa kojima se susreću socijalni radnici su višestruki, od malog broja zaposlenih socijalnih radnika na pozicijama u svim sektorima, od Ministarstva unutrašnjih poslova preko Ministarstva obrazovanja, preko Ministarstva zdravlja, na kraju krajeva i do Ministarstva za rad i socijalnu politiku, jer vi nemate ni dovoljan broj zaposlenih socijalnih radnika u centrima za socijalni rad na području Tuzlanskog kantona, a i šire u Federaciji pa i u Bosni i Hercegovini. Mahir Huremović, zaposlen je u Centru za socijalni rad Kalesija, istakao je da profesija socijalnog rada nalazi se na margini društva. Nažalost, trenutno situacija u bosansko-hercegovačkom društvu je takva da se socijalni rad, a samim tim i socijalni radnici, nalaze na margini našeg društva. Znamo i činjenicu da standardi kažu da na svake 4000 stanovnika treba da se upošljava jedan socijalni radnik. Nažalost, niti u jednoj od općina na našem kantonu, a vjerujem i u federaciji i državi, ti standardi nisu ispunjeni. Nedostatak socijalnog rada je i uzrok pojave velikog broja sociopatoloških pojava. Svakim danom je sve veća potreba za zapošljavanjem socijalnih radnika u obrazovnim institucijama. Svakodnevno u komunikaciji i saradnji sa obrazovnim institucijama nailazimo na probleme s kojim se oni susreću, ali bez kvalitetnog stručnog tima koji zahtijeva prisustvo i socijalnog radnika u obrazovnim institucijama, te probleme i sociopatološke pojave ne možemo rješavati.
Raditi sa korisnicima iz oblasti socijalne i dječje zaštite jako teško podrazumijeva veliki broj izlazaka na teren sa ljudima koji su bliski određenom kriminalnom miljeu. Sve je to što se od socijalnog radnika i od drugih zaposlenih u centrima za socijalni rad zahtjeva dodatni angažman te dodatni rad na sebi, kaže Mulalić. Tu se negdje pojavljuju institucije kao neko ko treba da pruži podršku i pomoć. Rad socijalnog radnika i rad uposlenika u centrima za socijalni rad ne može se odvijati bez multisektorskog i multidisciplinarnog pristupa, jer samo jednim takvim pristupom mi zapravo možemo našim korisnicima, odnosno korisnicima naših usluga, dati adekvatnu uslugu, da oni budu na kraju krajeva zadovoljni i da usluga socijalnog rada i usluga socijalne zaštite se mora u što ranijem periodu dovesti što bliže korisniku, a ne dalje korisniku. I mora biti u interesu korisnika i korisnik mora biti na prvom mjestu. Problem sa kojim se suočavaju socijalni radnici odnosi se i na nepoštivanje prava socijalnih radnika. Problem nastane ondje gdje su ta prava samo mrtvo slovo na papiru i gdje vi nemate superviziju u socijalnom radu, gdje vi nemate mogućnost socijalnom radniku za profesionalno usavršavanje, recimo u određenim oblastima. Kada zbog opterećenosti poslom, a vrlo često administrativnim poslom, jedan socijalni radnik nema mogućnost da se profesionalno usavršava u određenoj oblasti gdje treba da se usavršava, gdje bi on postigao svoj maksimum. U Centru za socijalni rad Kalesija u posljednjih nekoliko godina došlo je do poboljšanja uslova u radu, ali opet nedovoljno. Što se tiče radnih prava, ta radna prava naravno proizilaze iz zakona o radu i zakona o kojim funkcionišu javne ustanove koje zapošljavaju bilo kojeg uposlenog, pa samim tim i socijalnog radnika. Iz tih svih prava proizilaze sva ona prava. Međutim, problem nastane ondje gdje su ta prava samo mrtvo slovo na papiru i gdje vi nemate superviziju u socijalnom radu, gdje vi nemate mogućnost socijalnom radniku za profesionalno usavršavanje, recimo u određenim oblastima. Kada zbog opterećenosti poslom, a vrlo često administrativnim poslom, jedan socijalni radnik nema mogućnost da se profesionalno usavršava u određenoj oblasti gdje treba da se usavršava, gdje bi on postigao svoj maksimum, kao što je recimo rad sa nasiljem u porodici, zaštita djece u porodici u riziku od razdvajanja, potom postupci usvojenja, postupci kategorizacije, postupci posredovanja bračnim partnerima prije podnošenja tužbe radi razvoda braka. Sve su to postupci koji zahtijevaju dodatno učenje i dodatni rad, gdje se cjeloživotno učenje postavlja kao jedna obaveza i gdje je završen fakultet i sticanje diplome i zvanja socijalnog radnika. Pa evo, ako baš hoćete i diplomiranog pedagoga, psihologa, ukoliko mi ne nastavimo da radimo na sebi, da se usavršavamo, da u određenim poljima budemo na neki način više angažovani i više zainteresirani, mi nećemo moći našim korisnicima pružiti usluge onakve kakve oni zaslužuju. U skladu sa odlukom Međunarodne federacije socijalnog rada, Međunarodni dan socijalnog rada obilježava se svake godine 3. utorka u mjesecu martu, a usmjerava se na doprinose socijalnog rada društvu, dio je kontinuiranog dijaloga o tome kako se nositi sa socijalnim izazovima širom svijeta. Prvi festival dječjeg teatra u Kalesiji počinje u nedjelju 24. marta tekuće godine sa početkom od 18 sati, kada će biti upriličeno i svečano otvaranje festivala. Festival se organizuje u sklopu projekta Osnaživanje pozorišne umjetnosti u Kalesiji. Prvi dan festivala predstavit će se polaznici dramskog studija Ankata sa predstavom Ana u zemlji kišobrana. Na festivalu će učestvovati oko 200 djece, a planirano je da oko 1000 učenika pogleda predstavu. Sve je spremno za prvi dječji festival u Kalesiji, koji je od velikog značaja za naš grad. U nastavku pogledajte vijesti iz kulture. Kao posljednja u nizu aktivnosti u okviru manifestacije Dan instituta za jezik 2019 u četvrtak 21. marta u prostorijama javne ustanove Gradske biblioteke Kalesija održana je javna tribina o bosanskom jeziku i promocije izdanja instituta iz 2018. godine. Na tribini su govorili i izdanja instituta predstavili direktor instituta dr. Alen Kalajđa, te dr. Jasmin Hođić, magistrica Zenaida Karavdić i magistrica Ivana Tomić. Predstavnici instituta su se zahvalili domaćinima i direktoru Fahrudinu Sinanović na odličnoj organizaciji i dočeku, te svima prisutnim na dolasku i ugodnom druženju i nakon promocije. Vrisak do neba, roman o ratu u Bosni i Hercegovini, drugo je književno djelo Kalesijske književnice Hazete Hamzić Salihović. Autorica kaže da je to knjiga o potrazi za identitetom. Glavni lik nakon 22 godine odlazi u potragu za biološkom majkom.
Uz to ja pratim još dva lika. Jedno je nastalo kao plod silovanja Bošnjakinje, a drugo dijete nesvjesno također traži svoje roditelje, dodaje Hazeta Hamzić Salihović. Promocija romana održana je u džematima u Švicarskoj, a prva promocija u Bosni i Hercegovini bit će upriličena 8. aprila 2019. godine u BKC-u Alija Izetbegović Kalesija. Knjiga je jako dobro prihvaćena od čitalaca, iako ni jedna promocija nije održana u Bosni, morala sam štampati drugo izdanje ove knjige, tako da je praktično ovo promocija drugog izdanja Vrisak do neba, ističe književnica Hazeta. Prvo autorsko djelo, roman Šapat sudbine Hazete Hamzić Salihović, izazvao je pažnju ljubitelja pisane riječi. Knjiga je prevedena i na njemački jezik. Iako nije očekivala, autorica kaže da joj je drago da je i drugim romanom dotakla srca onih koji su imali priliku pročitati i Vrisak do neba. Čitaoci traže da prevedem ovu knjigu na njemački jer su svi koji su pročitali Šapat sudbine na njemačkom jeziku oduševljeni, stoga žele čitati i ovu drugu knjigu, dodaje Salihović. U Gradskoj biblioteci Kalesi u četvrtak 21. marta 2019. godine, na prvi dan proljeća, svečano je obilježen i Svjetski dan poezije. U organizaciji Gradske biblioteke i Osnovne škole Kalese učenici su čitanjem poezije poznatih bosansko-hercegovačkih pjesnika pokazali da su i mlade generacije zainteresirane za pjesničku riječ. Obilježavanje Svjetskog dana poezije ima za cilj motivisanje, pisanje, objavljivanje, promovisanje, čitanje i proučavanje poezije širom svijeta, naročito mladih ljudi. Nakon pokretanja škole glume za najmlađi, Bosanski kulturni centar Alije Izetbegović Kalesija namjerava da formira amatersku pozorišnu grupu za odrasle. Svi zainteresirani trebaju doći u BKC u subotu 30. marta u 18. sati. Osim odraslih, mogu se prijaviti i srednjoškolci završnih razreda i studenti. Ideja je pokrenuta u saradnji sa članovima nekadašnjeg Udruženja mladih umjetnika Amatera Amaterska scena, koja je u prethodnom periodu imalo nekoliko uspješnih pozorišnih predstava. Cilj je rad na novoj predstavi koja bi se, osim u Kalesi, igrala i u drugim bosansko-hercegovačkim pozorištima. Reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras će odigrati 213. utakmicu u svojoj historiji, u kojoj će tražiti 90. pobjedu. Bosansko-hercegovačka fudbalska reprezentacija danas će početi šesti ciklus kvalifikacija za evropska prvenstva. U prethodnih pet propuštene su tri meč lopte, te popularno zvani zmajevi nikada do sada nisu uspjeli izboriti plasman na kontinentalni šampionat. U okviru kvalifikacija za Euro 2020. reprezentacija Bosne i Hercegovine će svoju prvu utakmicu odigrati sa reprezentacijom Armenije na stadionu Grbavica u Sarajevu večeras 23.3.2019. godine, a 26.3.2019. godine sa reprezentacijom Grčke na stadionu Bilino Polje u Zenici. U dresu reprezentacije igraju i naši Miralem Pjanić i Eldar Čević. Slijede sportske vijesti. Kalesija je još jednom predstavljena u najboljem svjetlu, zahvaljujući našem šampionu Husi Turiću, koji se i ovaj put okitio zlatom. Ponos Kalesija, ali i Bosne i Hercegovine, ponio je titulu najboljeg na evropskom kupu Srbija Open. U super teškoj kategoriji Huso je imao dva meča protiv predstavnika Srbije, te je obojicu dobio odlukom sudaca 3:0. Naš Kalesijac je još jednom pokazao da je ubjedljivo najbolji i u dobroj formi. Pored Huse, koji je državni i evropski prvak, predstavio se i Admir Halilović, koji je zauzeo prvo i drugo mjesto. Nastavljeno je takmičenje osnovnih škola u okviru malih olimpijskih igara općine Kalesija. Takmičenje je nastavljeno sa košarkom u muškoj konkurenciji, koje je održano po kup sistemu izvlačenjem parova. U finalu su se susrele ekipa osnovne škole Kalesija i osnovne škole Memići. Slavili su učenici iz Memića rezultatom 20:31. Najboljim košarkašem proglašen je Asmir Ibrahimović, igrač ekipe osnovne škole Memići. Takmičenje vodi Sportski savez općine Kalesija pod pokroviteljstvom općinskog načelnika Seada Džafića. Takmičenje se nastavlja 29.3.2019. godine u stonom tenisu.
Kalesijac i BH fudbalski reprezentativac Miralem Pjanić predstavljen je kao ambasador roditeljske kuće u Tuzli, čija gradnja je planirana u 2019. godini. Roditeljska kuća u Sarajevu u protekle 3 godine pokazala se od izuzetne važnosti za liječenje djece oboljele od raka i njihove roditelje, te time doprinijela bržem i lakšem izlječenju, manjim gubicima i smanjenju bola i patnje. Vođeni tim svjetlim primjerom, Udruženje Srce za djecu oboljelo od raka krenulo je u realizaciju istog projekta na području Tuzle, gdje je liječenje djece oboljele od raka počelo u 2017. i ukazala se potreba za tom vrstom podrške. Roditeljsku kuću u Tuzli gradimo pod sloganom Izgradimo roditeljsku kuću u Tuzli zajedno, saopćeno je iz udruženja. Još jedno zlato stiglo je u Kalesiju. Zlatna djevojka kluba borilački sportova Golden Teama Melisa Mehanović briljirala je na otvorenom prvenstvu karate u borilačkim sportovima, koje je održano u Brčkom. Potpunom dominacijom nadvladala je protivnicu. Melisa se okitila zlatom, to obećanje koje je dala svom klubu i gradu je ispunila. Zlato je motivacija za nastavak takmičenja. Proglašena je i za najboljeg borca, a njena borba za najbolju borbu na turniru. Mlada, puna entuzijazma i ambicije, za Melisu je ovo veliki uspjeh. Na mnogim takmičenjima, turnirima osvajala je medalje i nagrade. Možemo samo čestitati djevojci koja je naš grad predstavila u najboljem svjetlu. Članovi kluba borilačkih vještina Prison Break predstavili su se na takmičenju na otvorenom prvenstvu karateu i borilačkim sportovima, te i ovog puta pokazali dominaciju nad ostalim predstavnicima. U svoj klub donijeli su 15 zlatnih i 3 srebrene medalje. Na takmičenju su proglašeni najboljim klubom, što je dodatna motivacija za nastavak takmičenja. Meris Mujkanović odlikovan je za najljepšu odrađenu borbu. Podrška i ovaj put stigla je od BG Ćatića i Enesa Sinanovića. Kako nas vrijeme očekuje u naredna 3 dana, zna kolegica Emina Hokulić. Hvala kolegici Samri, dobro večer poštovani gledaoci. U nastavku slijedi vremenska prognoza za naredna 3 dana. U nedjelju nas očekuje sunčano vrijeme u jutarnjim satima po kotinama centralne istočne Bosne sa maglom ili sumaglicom. Vjetar slab uglavnom istočni i sjeverno-istočni. Jutarnje temperature od 1 do 6 stepeni, na jugu od 6 do 11 stepeni, a dnevne od 16 do 23 stepena. U ponedjeljak sunčano vrijeme uz malu umjerenu oblačnost. Krajem dana i u večernjim satima porast na oblake, što će u Bosni usloviti kišu u nižim područjima, a u višim snijeg. Jutarnje temperature od 3 do 8 stepeni, na jugu od 8 do 12, a dnevne od 16 do 22 stepena. U utorak pretežno oblačno vrijeme, u večernjim satima postepeno smanjenje oblačnosti, u jutarnjim satima u nizinama Bosne sa kišom ili susnježicom, a u višim sa snijegom. U ostatku dana slaba kiša ili susnježica u nizinama centralne, istočne i zapadne Bosne, a u višim snijeg. U Hercegovini slaba kiša tokom poslijepodneva. Jutarnje temperature od minus 2 do 4 stepena, na jugu od 5 do 10 stepeni, a dnevne od 3 do 9, u Hercegovini, Posavini, Krajini od 8 do 13 stepeni. Vremenski bilten, posljedna informacija u ovom sedmičnom izdanju sedmične informativne emisije. Pratite nas i naredne subote, do tada lijep vam pozdrav!